Zatvorene granice ne predstavljaju održivu strategiju borbi protiv koronavirusa, poručili su danas i Svjetske zdravstvene organizacije. Državama će postati gotovo nemoguće da u bliskoj budućnosti drže svoje granice zatvorenim, poručuje dr. Michael Ryan, direktor za hitne situacije u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, istakavši da privreda mora ponovo da se pokrene, ljudi da putuju, a trgovina da se nastavi. Istovremeno, visoki zvaničnik Svjetske zdravstvene organizacije priznao da je teško imati globalnu strategiju kojom bi se na svjetskom nivou jedinstveno predupredili rizici od koronavirusa. Mere restrikcija putovanja bi po Ryanu trebalo da se usklade sa ostalim merama u borbi protiv COVID-19. Mnoge zemlje u ovom trenutku kontrolu granica vide kao jedan od važnih načina borbe protiv aktualne pandemije. Ogroman broj članica Evropske unije danas filtrira ulazak na njihove teritorije. Velika Britanija je tako uvela 14-dnevni karantin za sve putnike iz pravca Španije, zemlje u čijim se pojedinim delovima, kao što je Katalonija, epidemija ponovo razbuktava. Iz Londona su poručili da je izbliza prate kako se razvija situacija i u Francuskoj i u Nemačkoj. Francuski premijer Jean Castex i građanima svoje zemlje savjetovao da se ovog leta ne odmaraju u Kataloniji. Evropska unija bi do kraja ove sedmice trebalo da izađe s obnovljenim spiskom trećih država za koje se preporučuje da zemlje članice od 1. avgusta podignu rampu na svojim unutrašnjim granicama.